Prozor je bio odgovor nezavisnih novinara na ratno-huškačku propagandu kojom se bavila državna televizija i ostali mediji pod kontrolom režima Slobodana Miloševića. Protest je trajao punih mjesec dana i u njemu je učestvovalo više od stotinu najistaknutijih intelektualaca. Dve decenije kasnije, mnogi mediji ne pokazuju interesovanje za slobodu informisanja. Da je u štampi zavladala apatija, krunski svedoci ste vi. Pogledajte vi koliko vas ima. Pa ja verujem da ni, možda čak ni četvrtina medija ovdje nije prisutna. Njih ne interesuje. Pazite, ja ne mislim da ovo najvažniji događaj u gradu, najvažniji događaj u državi. Ali ljudi, to je događaj, istorijski događaj za slobodu medija u Srbiji. I medije to ne zanima. To je jednostavno fascinantno. Iako su se pred 20 godina borili za slobodno novinarstvo, učesnici akcije Prozor konstatuju da bitka nije dobijena. U srpskim medijima vlada apatija, a o nezavisnom i istraživačkom novinarstvu uopšte se ne govori. Faktički danas nemamo, ja bih rekao, ni jedan nezavisni medij. Možda tu i tamo neki mali lokalni na internetu. Mediji postoje koji imaju neku svoju slobodu, ali u principu od ovih medija koji su svima poznati, koji najveći uticaj imaju, mi nemamo faktički ni jedan koji ozbiljno analitički promišlja, kritički analizira stanje u društvu. Nezavisno društvo novinara Vojvodine ipak nade polaže u internet novinarstvo koje je za sada najslobodniji vid javne reči. Internet polako preuzima primat u odnosu na televiziju, radio i novine. Moć ovog medija uskoro će prevazići sve ostalo. Nezavisno društvo zato poziva sve novinare da svoje tekstove objavljuju na internetu.